Kao što smo i obećali, dakle, imamo uključenje naše kolege Nemanje iz Pekinga. Američki Google suspendovao je licencu kompaniji Huawei, što znači da će kineski proizvođač mobilnih telefona ostati samo na osnovnoj verziji Android operativnog sistema. Taj potez će Huawei-u drastično otežati poslovanje na tržištu pametnih telefona izvan Kine, obzirom na to da će kineski tehnološki gigant izgubiti pristup ažuriranjima Google-ovog operativnog sistema. Nemanja Milutinović je u Pekingu. Nemanja, koje su prva reagovanja iz Kine na Google-ovu zabranu? Dobro jutro, Sanja, i tebi i gledalcima. Pa za prva reagovanja i prve vesti o ovoj priči u kineskim medijima trebalo je malo da se sačeka. Dakle, nakon što su nekoliko sati, tek nakon što su svi zapadni mediji objavili ovu informaciju, tek onda je stigla i reakcija najpre kineske države. Ministarstvo spoljnih poslova kaže da će podržavati svoje kompanije u borbi za ta svoja legitimna prava i interese. Dakle, to je jedno opšte saopštenje, ali u kome jasno da prva država, odnosno zvanični Peking, istupa i da govori u ime Huawei-a. Zatim se Huawei oglasio, koji je rekao da Google-ova odluka neće suštinski uticati na njih zato što oni imaju plan B, oni su spremni. Osnivač i direktor kompanije Zheng Fei kaže da je Huawei potpuno spreman za ovu novonastalu situaciju i da su zapravo američki političari podcenili sposobnosti i mogućnosti Huawei-a. Oni kažu da će razvijati sopstveni operativni sistem. I sad, naravno, to je priča o kojoj možemo da debatujemo kako će oni uspeti na tržištu sa potpuno novim operativnom sistemom, jer znamo da su na tržištu svetskom jedino se Android i iOS, Apple-ov operativni sistem, jedino su oni preživjeli. Dakle, i Microsoft, koja je velika kompanija, nije uspela da natera proizvođača aplikacije da prave aplikacije za njihov operativni sistem, tako da je to veliko, veliko pitanje. I samo kratko da objasnim zbog čega se Google odlučio na ovaj potez. Dakle, to je zapravo posljedica odluke američke administracije da Huawei stavi na jednu crnu listu kompanija kojima je zabranjeno, odnosno zabranjuje se američkim kompanijama da prodaju hardware, software i usluge tim kompanijama sa te crne liste na kojoj se našao Huawei. To praktično znači da Huawei ne može više da kupuje čipove, recimo, od američkih kompanija ili u ovom slučaju operativni sistem od Google-a. Međutim, ovo nije prvi sukob, je li tako, kad je reč o Nemanja, o Huawei-u i Sjedinjenim Američkim Državama. Da. Sukob datira negde s kraja prošle godine, kada je u Kanadi na zahtev Sjedinjenih Država uhapšena finansijska direktorka Huawei-a, koja je ćerka malopre spomenutog osnivača kompanije Huawei. Ona je uhapšena u Kanadi na zahtev Sjedinjenih Država i sada traje ta borba Kine da ona ne bude izručena Americi i borba Amerike da ona bude izručena njihovim organima. I sad razlozi za njeno hapšenje bile su, kako je navela Amerika, finansijske malverzacije i nelegalno poslovanje sa Iranom, kome je Washington prethodno uveo sankcije, ali Kina sve vreme govori kako je reč zapravo samo o političkoj borbi. Za svega toga krije se velika borba, najpre na tržištu, sada i na političkom terenu, između Kine i Sjedinjenih Država u uspostavljanju 5G mreže. Dakle, to je internet 10-15 puta brži od mobilnog interneta koji danas poznajemo. Kina i najpre Huawei su najviše odmakli na tom polju, dok Amerika, tek da ne pričamo o Evropi, malo kaska za njima. I sad na taj način Amerika političkim nekim odlukama, čini se, pokušava da uspori taj proces. Ona je pokušavala i evropskim partnerima, Nemačkoj, Velikoj Britaniji, Mađarskoj i drugim evropskim partnerima, da na neki način zapreti, da kaže, ukoliko koristite Huawei i kinesku tehnologiju u uspostavljanju 5G mreže, možda nećemo deliti sa vama neke operativne bezbednosne podatke. Dakle, Amerika je pokušava svim mogućim načinima da ospori uticaj koji Huawei ima u svetu, a prema nekim podacima prošle godine je skok prodaje njihovih uređaja porastao za 50% u isto vreme kada je američki Apple, njegova prodaja počela da opada. I samo kratko, Nemanja, za kraj, ko će biti najviše oštećen ovim potezom?
Pa mislim da će biti oštećeni svi. Dakle, bit će oštećen Huawei koji da sada mora da proizvodi sopstveni operativni sistem, bit će oštećen na neki način i Google i druge američke kompanije koje proizvode određene usluge i hardware za Huawei, ali najviše će u ovom trenutku, ukoliko se ništa ne promeni, biti ugroženi korisnici Huawei uređaja i to paradoksalno izvan Kine. Zbog čega? Zbog toga što će ovim potezima njima biti blokiran pristup Google Play prodavnice s koje se skidaju aplikacije, Google mape, Gmail, YouTube, dakle sve ono bez čega prosječan korisnik Android telefona i tableta ne može da zamisli taj uređaj. Sve to će pogoditi najviše korisnike Huawei uređaja van Kine, jer su inače u Kini sve te usluge odlukom kineske vlade i merama cenzure pre nekoliko godina još zabranjene. Hvala ti, Nemanja. Nemanja Milutinović, naš kolega, javio se iz Pekinga.